Predsjednik opštine Milan Đokić obišao je sa saradnicima radove na asfaltiranju puta Podvis-Vasilj. Deonica duga blizu 3 km rekonstruiše se sredstvima Ministarstva privrede, kazao je predsjednik. Blizu 3 km deonice koja je bila u jako lošem stanju, skoro pa potpuno neprolazna, a koja tangira i stanovnike Vasilja i stanovnike Podvisa i sve one koji ovde imaju neke poljoprivredne površine. I evo, Ministarstvo privrede nam pomaže da uradimo ovaj put, finansiraju ga kompletno sa 20 miliona dinara, opština plaća samo porez na dodatu vrednost i blizu 3 km ove saobraćajnice će izgledati potpuno drugačije već za nekoliko dana. Na taj način činimo i čitavo ovo područje interesantnim za sve one koji žele da neki svoj posao ovde prave. Evo, u Podvisu postoji fabrika koja zapošljava već veliki broj radnika. Nadamo se i očekujemo da će takvih fabrika i po knjaževačkim selima biti u narednim godinama sve više i više. Pandemija koronavirusa usporila je i otežala sve radove, ne samo u Knjaževcu, već u celom svetu, podsjetio je Đokić, koji je uprkos tome zadovoljan onim što je opština Knjaževac uspela da uradi i u tako teškim uslovima. Mi svakako završavamo one poslove koje smo započeli, što u selima, što u gradu. Završavamo i tekuće održavanje naših lokalnih saobraćajnica i mislim da ovu godinu zaokružujemo sa obzirom da je bila jako teška zbog koronavirusa, potpuno godina sa teškoćama sa kojima niko nema iskustva, ne u Knjaževcu, već ni na čitavom svetu. Mislim ipak da kada podvučemo crtu da će i ova godina biti dobra i da smo u datim okolnostima ipak uspeli da izvučemo maksimum. Zbog radova na putu od Podvisa ka Vasilju, do 27. septembra bit će na snazi potpuna obustava saobraćaja svakoga dana od 7 do 17 časova.